Najnoviji četvrti napad na pripadnike policije Kosova dogodio se jutros u 7 sati i 40 minuta, kada je bačena bomba i pucano iz kalašnjikova na dva policijska vozila, koje su, kako je naveo ministar unutrašnjih poslova Kosova Đeljalj Svećla, prevozila policajce na smenu do jednog od graničnih prelaza na severu Kosova. I faktuar me granat dore dhe. Ovaj napad ručnom bombom kao teroristički čin izvršen je sa ciljem zastrašivanja policijskih službenika. Različite grupe su u posljednja tri dana izvele četiri napada. Prvi napad se dogodio postavljanjem metalnih ježeva kako bi se onemogućio rad kosovske policije i ugrozili životi policajaca. Drugi napad je bio bacanje kamenja, treći napad se desio sinoć kada je policija gađana vatrenim oružjem, a danas su pogođena dva vozila koja su prevozila policajce do graničnih prelaza. Svećla je naveo da je ozbiljna posvećenost institucija, posebno policije, uspostavljanju reda i zakona, postala prepreka za Srbiju i određene grupe koje Srbija podržava. Odgovarajući na pitanje Glasa Amerike, Svećla je rekao da za sada nema uhapšenih zbog ovih napada na pripadnike policije. Istraga je u toku. Mi ćemo uraditi sve. Mi ćemo uraditi sve. To je u ruku zakona da ove kriminalce sprovedemo ispred zakona. Ja sam uveren da će se to desiti i to vrlo brzo. Potvrda je njihova panika zbog sve boljeg situacije u vezi vladavine zakona tamo. Generalni direktor policije Kosova Samedin Mehmeti rekao je da su posljednji napadi na pripadnike policije na severu Kosova organizovani od strane švercerskih grupa koje, kako je naveo, deluju u ovom delu Kosova. Vet forti i shtimit intenzitetit. Sama činjenica intenziteta napada govori o panici jer se počelo sa ježivima, nastavilo se sa kamenjem, oruženim napadom i svi su napadi usmereni na policiju. Statistički podaci pokazuju da se beleži drastičan pad šverca i švercovane robe u tom delu zemlje i to je naravno kod grupa koje se bave švercom i koje godinama žive od šverca stvorilo nervozu i u panici koriste i oružje. Jučerašnji treći napad u posljednja tri dana na pripadnike policije na severu Kosova je, prema Mehmetijevim rečima, došao iz pravca Srbije. Treći napad dogodio se sinoć u selu Bube oko 20 i 40 časova. Čulo se 4 do 5 kratkih rafalnih hitaca, ispaljeno je oko 30 metaka za koje se sumnja da su došli sa teritorije Republike Srbije. Povređenih nije bilo, samo materijalna šteta. Do pucnjave je došlo na udaljenosti od 200 do 300 metara od patrole, tamo gde smo pre izvesnog vremena zatvorili ilegalni put koji je dugo korišćen za šverc. Direktor policije Kosova Samedin Mehmeti istakao je da u jutrošnjem napadu nije bilo povređenih jer su vozila na koje je pucano bila blindirana. On je naveo da i u prethodna tri napada nije bilo povređenih policajaca, već da je pričinjena samo materijalna šteta. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.